Izgradnja južnog kolektora veoma je bitna za grad Niš, jer će se rasteretiti rad Čajirskog kolektora i uticati da ne dolazi do poplava u delu grada oko Zetske ulice. Pa, južni kolektor je, kažem, izuzetno bitan, rasteretit će Čajirski kolektor. Znamo da je plavilo dole Zetska ulica, da non stop plavi, da i sada plavi. Znamo da je poplavljena bila hala, tako da rasteretit će taj Čajirski kolektor. Jedna izuzetno bitna investicija, uspeli smo da i pored svih tih imovinskih problema sa ovde meštanima, uspeli smo da te neke imovinske pripreme završimo, da ga izgradimo, tako da zaista veliki ovaj poduhvat za grad Niš. Zbog izgradnje južnog kolektora vršit će se privremena regulacija saobraćaja na raskrsnici ulica Episkopska, Vojvode Gojka i Božidar Arčeve. U narednih nekoliko dana bit će zatvorena Palilulska rampa, a saobraćaj će se odvijati u okolnim ulicama dok se ne postavi prva cev, a ostaće zatvorena samo Episkopska, kaže Nebojša Lović. Trudit ćemo se da što manje tih nekih radnih dana bude zatvoreno kompletna raskrsnica Palilulske rampe. Episkopska ulica će biti najverovatnije zatvorena jedan duži vremenski period, odnosno tih mesec dana, a sama raskrsnica, vidjet ćemo da to u narednih nekoliko dana završimo tu neku, da kažem, prvu cev do šahte, koja je na sredini raskrsnice praktično, da je završimo u nekih par dana, 3-4-5 dana, da bismo pustili Palilulsku rampu da može da se obavlja taj neki redukovani saobraćaj, a da, kažem, Episkopska ulica bude i dalje zatvorena. Prosto tehnologija izgradnje, odnosno izgradnja zahteva da nema tu prolaza automobila zbog vibracije, zbog obrušavanja zemlje, tako da zaista molim građane da budu strpljivi. Zbog izgradnje južnog kolektora na Palilulskoj rampi u ulici Episkopska, Vojvode Gojka i Božidar Arčeve bit će izmenjen autobuski saobraćaj od 16. aprila do 20. maja. Potvrđeno nam je iz direkcije za izgradnju. Kažu da radovi neće kasniti, ali se očekuje od građana strpljenja. Trase linije javnog gradskog prevoza broja 8 i 34 bit će privremeno izmenjene na sledeći način. Linija 8, Novo groblje, Gabrovačka reka, u smeru A ka Gabrovačkoj reci od raskrsnice ulica Njegoševa, Vojvode Gojka, ulicama Njegoševa, Stanoja Bunuševca, Dušana Popovića i nadalje redovnim trasama. U smeru B ka Novom groblju od raskrsnice ulica Dušana Popovića, Episkopska ulica, Stanoja Bunuševca, Njegoševa do raskrsnice s ulicama Vojvode Gojka i nadalje redovnom trasom. Linija 34 kružna. U smeru A ka gradskoj bolnici nakon ulice Branka Radičevića, ulicama Njegoševa, Stanoja Bunuševca, Dušana Popovića i nadalje redovnom trasom. U smeru B ka železničkoj stanici nakon ulice Dušana Popovića, ulicama Stanoja Bunuševca, Njegoševa, Branka Radičevića i nadalje redovnom trasom.